Dragoslav Kosmajac, jedan od glavnih osumnjičenih za trgovinu opojnim drogama na ovim prostorima, državljanin je i Bosne i Hercegovine. Državljanstvo je dobio na osnovu falsificiranih kartona o prebivalištu koji su izdati u Trebinju 1994. godine. Izvodi iz matične knjige rođenih izdat mu je 2009. godine kao i nova lična karta. U to vrijeme načelnik Centra javne bezbjednosti Trebinje bio je Goran Zubac, aktuelni direktor SIPE. Ekskluzivno objavljujemo i kako je cjelokupna dokumentacija na osnovu koje je dobio državljanstvo uništena. Kako izgleda i dokumenta na osnovu kojih je Dragoslav Kosmajac dobio naše državljanstvo, nepoznato je jer su svi uništeni. Ali ne samo njegovi, već i njegovog bliskog prijatelja, poslovnog partnera i također osumnjičenog za prodaju narkotika Bojana Stanojkovića. Obojica su najvjerovatnije na osnovu falsificiranih dokumenata o prebivalištu iz 94. odnosno 95. godine dobili državljanstvo BiH, nakon čega su dobili sva ostala lična dokumenta u Trebinju. Nijedan od njih nikad ranije nije živio u tom gradu, niti su ikad po bilo kojem drugom zakonskom osnovu mogli dobiti pasoš. Dakle, na osnovu falsificiranih kartona o prebivalištu, naknadno im je izdato uvjerenje o prebivalištu u Centru javne bezbjednosti Trebinje. Potpisala ih je tadašnja službenica, protiv koje je podnesena krivična prijava 18. marta 2013. jer postoji osnov sumnje da je 2011. kao službena osoba sačinila falsificirane kartone o prebivalištu za veći broj lica. Na osnovu toga, Kosmajac i Stanojković su dobili lična dokumenta, a na koje nisu imali pravo jer nisu imali prijavljeno prebivalište prije 6. aprila 1992. godine u Trebinju. Izvod iz matične knjige rođenih za Kosmajca izdat je 2009. godine, kada mu je izdata i nova lična karta. Prethodnu ličnu kartu je dobio 2002. a biometrijski pasoš 2010. Napomenimo da je tada šef Trebinske policije bio Goran Zubac, aktuelni direktor SIPE, pa je logično pitanje postoji li direktna veza između njih. Ono što je sigurno, podaci su kojim naše sigurnosno-obavještajne agencije raspolažu, jeste da je Kosmajac bio formalno prijavljen na adresi Vojislava Rupara, da je sa njim ostvarivao kontakte kao i sa Nebojšom Dodikom te Vladom Divjanom. Svi su iz Trebinja. Desna ruka mu je bio Stanojković, za koga postoji podatak da je 2010. namjeravao likvidirati braću Šarić iz Pljevalja. Iz drugih pak izvora navodi se da je bio blizak saradnik Darka Šarića. Čak Stanojkovića italijanska policija sumnjiči za šverc kokaina u okviru kriminalne Šarićeve grupe. U toj grupi, prema saznanjima obavještajno-sigurnosnih agencija u regiji, bio i Kosmajac. Sumnja se da su 2011. godine trgovali narkoticima iz Južne Amerike u Evropu. Sam Kosmajac je bio vođa takozvanog zvezdanog klana i povezan je sa međunarodnim krijumčarima narkoticima iz Južne Amerike u Tursku. Do zapadne Evrope drogu je navodno prebacivao preko Srbije, Republike Srpske i Zagreba.